Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Beogradu hapsili su Alija 54 godine i SM 52 godine, oba iz Pančeva, po postojanju osnovne sumnje da su izvršili više krivičnih dela teška krađa. Oni se sumnjiče da su na teritoriji Beograda i Pančeva ubijali stanove lomilicima i iz njih krali zlatan nakit i novac, saopštio MUP. Alija i SM neprijavljeno su boravili na teritoriji Beograda iznajmljivajući stanove na dan. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni prvom osnovnom javnom tužilaštvu u Beogradu.